Povezivanje škole, porodice i institucija u lokalnoj zajednici primarni je cilj pilot projekta Socijalni radnik u školi, Centra za socijalni rad Stara Pazova i brojnih saradnika iz lokalne samouprave, osnovnih škola i radiotelevizije Stara Pazova. U protekla tri meseca socijalni radnici boravili su u četiri osnovne škole na teritoriji Staropazovačke opštine. Sve male škole imaju samo mogućnost da imaju jednog stručnog saradnika, to je nedovoljno u današnje vreme sa mnogo problema u školama, tako da je ovo bila idealna prilika da nam pomognu, ali ovo svi smo konstatovali, sve četiri škole, da je kratko trajalo jako, tri meseca je nedovoljno da bi neki projekat zaživeo i smatramo da treba da se ovaj projekat nastavi i još bolje bi bila možda varijanta da se uvede socijalni radnik u škole, da bude svakodnevno. A ako ne postoje i te mogućnosti, bar jednom nedeljno. Projekat je realizovan zahvaljujući finansijskoj podršci opštine Stara Pazova, koja je prepoznala njegov značaj za stanovništvo i institucije u lokalnoj zajednici. Po rečima direktorke Pokrajinskog zavoda za socijalnu zaštitu Tatjane Grnčarski, staropazovački projekat Socijalni radnik u školi je jedinstven u Vojvodini i predstavlja veliki iskorak u socijalnoj zaštiti. Dugi niz godina radim i znam kada je bilo mnogo više socijalnih radnika i u obrazovanju, i u zdravstvu, i u privredi, i u socijalnoj zaštiti. Znam koji je tada bio efekat, a znam i situaciju u kojoj se trenutno nalazimo, u kojoj socijalni rad ne zauzima ono mesto kojemu pripada u društvu i mislim da je ovakva jedna inicijativa došla u pravom momentu kao podsticaj za ostvarenje i pomeranje ove stvari sa mrtve tačke. Plan razvoja projekta je da u budućnosti u svim predškolskim ustanovama, osnovnim i srednjim školama na teritoriji opštine Stara Pazova budu angažovani socijalni radnici kao saradnici u sistemu obrazovanja.